Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić uputio je pismo svim šefovima država članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom britanske rezolucije o Srebrenici, a ruskog predsjednika Vladimira Putina zamolio da Rusija uloži veto na taj dokument. Saznaje danas agencija Tanjug. Nikolić je pismo uputio i generalnom sekretaru Ban Ki-moonu. Savet bezbednosti će predlog rezolucije o Srebrenici razmatrati na sednici, koja će najverovatnije biti održana 7. jula, za koju Srbija zvanično još nije dobila poziv. Nemačka kancelarka Angela Merkel je u oči puta u Beograd rekla da se otvaranje pregovaračkih poglavlja Srbije sa Evropskom unijom povezuje i sa napretkom u odnosima Beograda i Prištine, ali je ukazala na napredak koji čine balkanske zemlje. Mi smo zahtevali da Srbija i Kosovo razgovaraju jedno sa drugim, rekla je Merkelova, koja će 8. i 9. jula boraviti u Beogradu i podsjetila da su upravo ove sedmice ponovo vođeni sveobuhvatni razgovori sa komesarom za spoljnu politiku Evropske unije Federico Mogherini, prenosi agencija Tanjug. Na teritoriji opštine Stara Pazova tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje iz vazduha izvršit će se 4. i 5. jula u sljedećim mestima. Golubinci, Krnješevci, Vojka, Nova, Stara Pazova, Novi, Stari Banovci, Belegiš i Surduk, uključujući i priobalje Dunava. Preparati kojima će se izvršiti tretman su Delta Sect 1 ili 2 ULV ili TB24. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele i da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. Iako od 2001. godine odlukom tadašnje vlade Srbije nije državni praznik, članovi boračke organizacije Stare Pazove povodom Dana boraca položili su danas vence i cveće na spomenik u centru mesta i heroju Janku Čmeliku parku. Ovaj praznik obeležili su i članovi Subnora Novih Banovaca. Tačno pre 74 godine u Beogradu je Politbiro Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije doneo odluku o organizovanom suprotstavljanju fašističkom teroru, rekao je danas na spomeniku palim borcima i žrtvama fašizma u centru Stare Pazove Šimo Domonji, predsednik Subnora Stara Pazova. U Ravnom Sremu i Vojvodini formirano je 5 vojvođanskih brigada, jedna od njih je i 4. vojvođanska narodno-oslobodilačka udarna brigada, čiji je domicil naša opština, koja ima obavezu na čuvanje tradicija i istorijskog značaja ove slavne brigade. Domonji je podsjetio na poginule Staropazovčane. Na današnji dan na ovom mestu treba se sjetiti 136 naših sugrađana, rodoljuba, Pazovčana, koje je dalo svoje živote u odbrani zemlje širom Jugoslavije, na mnogobrojnim ratištima, u slavnim bitkama, na Kadinjači, Igmanu, Neretvi, Sutjesvi, Beogradskoj operaciji i na Sremskom frontu. Ovim imenima ja bih još dodao i 6 imena naših mladih sugrađana koji su 1999. godine časno izgubili život za odbranu ove naše zemlje u NATO bombardovanju u operaciji pod takvili ironije nazvanom Milosrdni anđeo. Fašisti i domaći izdajnici su streljali 19 rodoljuba, 54 pripadnika jevrejskog naroda, stanovnika Stare Pazove su zarobljeni i odvedeni u najverovatnije ubijeni, a ni danas ne znamo gde su. Predsednik boračke organizacije Stare Pazove naglasio je da je Staropazovačka opština dala narodne heroje Janka Čmelika i Veru Miščević. Vence i cveće na spomenik u centru Stare Pazove položili su predstavnici mesnog i opštinskog odbora Subnora Staropazova, opštinske organizacije Socijalističke partije Srbije, Novog komunističkog pokreta i potomci onih čija imena su uklesana u spomen ploči. Venci su položeni na spomenik narodnom heroju Janku Čmeliku u parku, na groblju u Staroj Pazovi, na spomen obeležje u Starim i Novim Banovcima i u drugim mestima Staropazovačke opštine. Iako je Dan borca kao državni praznik ukinut 2001. godine odlukom tadašnje vlade Srbije, ostaju sećanja na slobodarske tradicije, ali i ljudi koji ih čuvaju od zaborava.
Svršeni osnovci su 26. i 27. juna popunjavali liste želja sa odabranim školama, smerovima gimnazije i obrazovnim profilima koje bi hteli da pohađaju od 1. septembra. Raspored učenika po školama, smerovima gimnazija i obrazovnim profilima biće objavljen 5. jula, a prvi upisni krug je 6. i 7. jula. Ekonomska i tehnička škola u Staroj Pazovi bile su ove godine u fokusu interesovanja svršenih osnovaca Simeona Ranicki škole. Jedna trećina od ukupno 44 učenika 8. razreda iskazala je najveće interesovanje za ekonomska zanimanja, rekla je pedagoškinja Jasna Pavlović-Anić. U nastavku vesti govorimo o sportskim temama. Ivana Marić, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, osvojila je prvo mesto u konkurenciji juniorki i drugo za seniorke na međunarodnom Grand Prix takmičenju koje je juče počelo u Novom Sadu. Ona je u disciplini vazdušna puška upucala 413 krugova. Prvi put je nastupala sa novom puškom i u novoj opremi. Na Grand Prixu učestvuju i strelci iz 9 zemalja, a takmičenje se nastavlja i danas kada će se gađati malokalibarskom puškom, a nastupit će i 4 strelca iz ekipe Jedinstva. Pored Ivane Marić i Marije Kolarević, Marta Bereš i Marija Malić. Vreme sutra sunčano i toplo, vetar slab severnog pravca. Minimalna temperatura oko 18, a maksimalna dnevna oko 32 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.